Da bi imali fer i transparentne izbore, sve stranke u Bosni i Hercegovini treba da prihvate najavljene tehničke izmene izbornog zakona, rekla je Jelena Trivić, predsjednica Narodnog fronta. Trivićeva je podsjetila da je jedina izmena kada su izbori u pitanju bila to što je kutija za glasanje okrenuta tako da se ne može fotografisati glasački listić i da je vreme za nove, radikalnije izmene zakona. Mi ih i ovom prilikom pozivamo, konkretno SNSD, i jesmo za taj pristup da se te tehničke izmjene usvoje u parlamentarnoj proceduri u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Ali vidjeli smo već iz njihovih izjava da oni to ne žele uraditi, da oni to neće, da oni iznalaze razno razne razloge zašto to neće da urade, a mi znamo zašto je to, da bi mogli da nastave da kradu na izborima, najavljuju čak i nekakav svoj privatni RIK, Republičku izbornu komisiju koja će da provede naredne izbore. Mi nikako ne možemo pristati na tako nešto i tako su nam izbori takvi da se u gradskim i opštinskim izbornim komisijama dešavaju takve malverzacije koje nisu zabilježene u Ruandi, Malaviju i nekim afričkim zemljama. Mi smo principijelno protiv bilo kakvih nametanja, ali naš stav je, ukoliko do bilo kakvog nametanja dođe, da je zato odgovorna vladajuća struktura na nivou Bosne i Hercegovine. Jer neće da to usvoji kroz parlamentarnu proceduru.